imati za svoje diskusije. Toliko, hvala. Hvala. Riječ ima uvaženi narodni poslanik Nebojša Vukanović. Izvolite. Još jednom ih pozdravim sve prisutne. Biću kratak. Mi stalno usvajamo neke razvojne planove, strategije, izmijenjamo zakone, a privreda je sve lošija i lošija. Dakle, nije problem u nekom zakonu ili nekoj agenciji, već je problem u stvari istinski u sistemu koji je nakaradan, u kome ništa ne funkcioniše. Možda je najbolje prije nego što se, dok imamo vremena da se bude javna rasprava o nacrtu prijedlogu nacrta zakona, da razmislimo kako je to moguće. Nedavno sam bio u Njemačkoj, Švajcarskoj, u Austriji i obišao sam 15 naših ljudi. Ne zna se ko je od koga uspješniji. Od Dragana Ćorovića, jednog Ročka Čerovića, Miličevića. Dakle, bio obišao sam niz naših ljudi koji su otišli odavde trbuhom za kruhom, mnogi od njih čak i bez puno škole. I uspjeli su u Njemačkoj, Švajcarskoj, Austriji da naprave da nenormalan biznis, da su vlasnici više hotela, firme koje vrijede desetine miliona maraka. Postavlja se pitanje kako naši ljudi su uspješni, produktivni u normalnim uređenim zemljama, a kako to kod nas niko ne može da napreduje. Dakle, jasno je da postoji kod nas previše okova, stega, previše politika ušla u privredu i sve pore društva i politika je kao maligni tumor, kao metastaza, gdje ona uđe, sve se razara. Dakle, ja smatram da treba privredu depolitizovati. I da nije tu stvar ministra, vidjeli smo nažalost da je ova vlada, ne želim nikad govoriti o ministru, jer donekle je bilo ružno govoriti o njemu, ali stvarno misli da nije dostojan ministar privrede, da nema dovoljno ni obrazovanja i iskustva da vodi ovako jedno ministarstvo. I drugo, jako je bitno dati odgovor na pitanje kakav je efekat skoro milijarde maraka IRB-a proteklih 12 godina. Dajte malo, vratite se temi, molim vas. Pričamo o malim srednjim preduzećima. O ljudima, o nekim drugim, ali malo o zakonu. Da, ja govorim više kad se budemo razmišljali, dakle možete usvojiti 100 zakona koji se naravno ne primjenjuju. 30 strategija, 50 agendi, rezultat će biti nula. Treba promijeniti sistem, depolitizovati privredu, ukinuti namete, dozvoliti tržištu rada malih i srednjih preduzeća. Da ne postoje dvorske firme koje će dobijati po preporuci velike poslove i raditi ih loše i gušiti mala i srednja preduzeća koja nisu dio nakaradnog sistema. Dakle, nikakva nam zakon o malim i srednjim preduzećima, desetina agencija da osnujemo, neće dati nikakav rezultat dok ne promijenimo sistem. I dok ne izbacimo politiku iz privrede. I lične interese nekolicine ljudi oko kojih je sve vezano. Hvala.